Dobro večer, poštovani gledaoci. Vreme je za Dnevnik N1 Vijest dana. Obavještajno-bezbjednosna agencija Bosne i Hercegovine poslala saopštenje i kažu: nismo pod pritiscima. Radimo svoj posao, ko nadzire obu i da li je u službi političkih partija. U Dnevniku večeras gledajte i ove priče dana. Prijetnje na internetu u Bosni i Hercegovini postale svakodnevica. Prijeti se najčešće novinarima, zakoni koji kažnjavaju prijetnje postoje, ali su mrtvo slovo na papiru. Ne možete se tako ponašati. Ako mi ne možete na ulici prijeći, reći, iznijeti prijetnje, ne smijete to ni na internetu. To je ista stvar, samo drugi kanal komunikacije. Potpuno ista stvar. I kakav se odgovor iz policije dobili? Pa još nisam nikakav. Potpisan ugovor za projekat EU Star, koji za cilj ima smanjenje viška na oružanje i bezbjedno skladištenje municije u Bosni i Hercegovini, 17.000 tona, toliko Bosna i Hercegovina ima viška na oružanje. Teška finansijska situacija u Košarkaškom savezu Bosne i Hercegovine na turniru u Makedoniju putuju autobusom, avionom jedini putuje selektor Duško Vujošević zbog zdravstvenog stanja. Za vikend promjenljivo vrijeme, u subotu sunčano, temperature do 35 stepeni, u nedjelju u Bosni je osvježenje, oblačno i povremeno kiša. Jačaju politički pritisci i kritike na rad obavještajno-bezbjednosne agencije. Iz SNSD-a uporni, kažu, prisluškuju se zvaničnici Srbije. HDZ kaže stvari u OSI ne funkcionišu. SBB tvrdi odgovoran je prvi čovjek Osman Mehmedagić. U službi je bošnjačke politike. Ipak, druga strana priče je da je najveći problem Komisija za nadzor OSE i pokušaj da navedene stranke politički ovladaju institucijom. Oglasila se i obavještajna, nećemo podleći pritiscima, poručuju, nastavljamo raditi. Sve aktivnosti provodimo u skladu sa zakonom. Ostvarujemo saradnju sa svim relevantnim agencijama i institucijama u državi, regiji, Evropi. Radimo svoj posao i nećemo posustati, poručuju iz OSE. Bez obzira na sve napade i pritiske, agencija će nastaviti odlučno, predano i profesionalno da izvršava svoje zakonske dužnosti i zadatke. Nastavit će saradnju sa svim organima u Bosni i Hercegovini s ciljem ustupanja obavještajno-sigurnosnih podataka te asistirati istim u provođenju njihovih zakonskih nadležnosti. 12 članova Komisije za nadzor nad radom OSE, mišljenja podijeljena. Jedni tvrde, OSE radi zakonito, jedini problem su međuljudski odnosi te pokušaji pojedinih rukovodilaca da prisvoje nadležnosti koje im ne pripadaju. O tome će između ostalog 25. raspravljati Komisija za nadzor nad OSE-om, zvizdići zamjenici te menadžment OSE. Provukla se teza da međuljudski odnosi nisu u redu i treba vidjeti da li je neko izašao izvan okvira. Ukoliko je neko izašao izvan okvira kad je u pitanju rad sam obavještajne službe, naravno da treba snositi odgovornost u skladu sa zakonom. Taj neko nije direktor Osman Mehmedagić, mišljenja je član komisije Damir Bećirović. Loši odnosi menadžmenta su najmanji problem. Problem su politički pritisci komisije, navodno falsifikovanje zaključaka u režiji predsjedavajućeg Nikole Špirića. Nalaže ponovno otvaranje već zatvorenog slučaja Ušće, otvoreni pokušaj i Milorada Dodika, Dragana Čovića, pa i pojedinih lidera, također iz federacije, da naruše kredibilitet prvog čovjeka OSE. Meni sve više izgleda da gospodin Dodik i određeni krugovi oko njega stvaraju određenu paraobavještajnu instituciju koja se bavi prisluškivanjem i državnih parlamentaraca, ministara u Federaciji Bosne i Hercegovine i ministara vijeća ministara koji dolaze iz Federacije Bosne i Hercegovine. I to treba da bude pravo pitanje. Kontrola nad kadrovima koji se primaju unutar obavještajne sigurnosne agencije, jer postoje uporni pokušaj da Dragan Čović zaposli obavještajnu sigurnosnu agenciju svog savjetnika koji je bio saučesnik u krivičnom djelu. Riječ je o savjetniku Dragana Čovića Dariju Kreziću, optuženom za krivično djelo otmica i to u službenom predsjedničkom vozilu. Ipak Čović je nedavno kazao da će uvijek stajati iza svog savjetnika, za rad OSE nema riječi hvale. Da tamo puno stvari ne štima, to je točno. I to sam naglašao ovog dana, da djelujemo kao jedan parasustav. Ali ja mislim da sam dovoljno govorio o tom parasustavu u sustavu. Ja znam da i mene obrađuju, prate me, stalno me prate u pokušaju da me diskriminišu neprijateljska organizacija. On samo ovdje rovare i gledaju kako će u Republici Srpskoj napraviti nešto loše. Stoga je izvjesno da HDZ na komisiji koja predstoji neće dati glas za smjenu Nikole Špirića. I stranački šef Dodik isto je obećao o tome da li će Špirić i dalje pratiti rad OSE, odlučivaće po svim prilikama predsjednički dom. A ako je birati između Osmice i Špirića, poruka lidera SBB-a je jasna.
Priča da li će biti smijenjen gospodin Špirić kao predsjednik komisije je irelevantna, jer komisija radi svoj posao. I mislim da je mnogo važnije da otvorimo pitanje o stanju unutar obaveštajne službe. O tome da li su se čelnici OSE stavili u službe politika ili pak politike pokušavaju tamo da ih stave, bit će riječi na najavljenom sastanku zatvorenom za javnost. Ipak ono što je jasno i političarima i obavještajcima, ključne informacije za sigurnost građana izlaze upravo iz ove institucije prema brojnim drugim policijskim agencijama u državi. Poučeni iskustvom da saradnja nije uvijek na najboljem nivou, opravdano je pitati da li se u međusobnim obračunima može desiti greška na terenu koja će ugroziti građane. Adisa Imamović, N1, Sarajevo. Novinarima u Bosni i Hercegovini mora biti omogućeno da obavljaju svoj posao bez prijetnji, poručuju iz delegacije Europske unije. Pomno pratimo stanje pri ocjenjivanju spremnosti Bosne i Hercegovine da se približi Europskoj uniji, kažu u delegaciji i upozoravaju da su posljednje prijetnje istinski povod za brigu, ali napadi su svakim danom sve češći. Usijen telefon, usijen Facebook i Twitter. Jedan komentar bio je dovoljan da se usijaju i riječi na društvenim mrežama. Umjesto komentara ozbiljne prijetnje. Na meti novinar Edis Jašarević. Deseci pogrdnih i prijetećih poruka rezultirali su još jednom prijavi policiji. Ne možete se tako ponašati. Ako mi ne možete na ulici prijeći reći, iznijeti prijetnje, ne smijete to ni na internetu. To je ista stvar, samo drugi kanal komunikacije. Potpuno ista stvar. I kakav ste odgovor iz policije dobili? Pa još nisam nikakav. Koliko čekajte? Pa mislim neki 7 dana. Riječi se ne biraju. Uvrede, prijetnje, pljušte sa svih strana. Dženana Aladžus također se našla na udaru društvenih komentatora ili u ovom slučajevima bolje reći društvenih napadača. Ono što se meni desilo nedavno, što je stvarno pokazalo mi da ne guram nosurdu, gdje mi nije mjesto zato što sam spomenula riječ koja se zove iftar, iz nekih magičnih razloga možda dodirila suštinu islamskog bića, ali iako to dalje ne shvatam, pokazuje da stvarno danas niko ko zlo misli, ne misli da može biti sankcionisan. Aladžus upozorava na to da danas treba svima jasno pokazati granicu gdje prestaje mišljenje, a počinje prijetnje. Mislim da je to ponašanje na internetu samo odraz naših ponašanja u parlamentarnim skupštinama. Vi znate da kod nas je normalno da jedan poslanik istuče drugog i da se ništa ne desi. Prijetnje na društvenim mrežama regulirane su kaznenim zakonodavstvom. Članak 183 Kaznenog zakona Federacije kaže da će onaj tko ugrozi sigurnost neke osobe ozbiljnom prijetnjom kazniti se kaznom zatvora i do 6 mjeseci. Međutim, ovaj zakon je u praksi gotovo pa mrtvo slovo na papiru, pa najčešći odgovor prilikom provjeravanja imali elemenata kaznene odgovornosti bude da su određeni komentari sastavni dio demokratskog ozračja koje se zasniva na slobodi mišljenja. Mišljenje nije prijetnja, mišljenje je mišljenje, argumentirano je sve to, ali objasnit ću vas, sačekat ćemo vas na ulici, znamo gdje vam stanuje, gdje vam ide dijete u školu i to nije iznošenje mišljenja, to su klasični prijetnje. A prijetnje su se češća pojava. Odvjetnici upozoravaju na ovome polju u 21. stoljeću pravosuđe itekako tromo reagira. Niti krivično zakonodavstvo, niti pravosudne organe, naročito tužilaštva, ne prate savremene modalitete ovog krivičnog djela. Njegovi pojavni oblici su sve opasniji i opasniji. Tužilaštva još uvijek na ovo krivično djelo gledaju kao na blago krivično djelo, u suštini ono to nije. U RS-u usvajanje takozvanog Twitter zakona u kojem se društvene mreže tretiraju kao javno mjesto donio je ograničavanje slobode govora, ali ne i ograničavanje takozvane slobode iznošenja prijetnji i uvreda. Taj zakon je, hajde da kažemo, doprinio ničemu ili eventualno autocenzuri pojedinih novinara, da kažem krhke i pera, s jedne strane. A sa druge strane imate paradoks da su novinari zaista kao glineni golubovi, da kogod hoće i bez nekog nicknamea i bez nekog pretjeranog skrivanja može napadati novinare kako hoće, kad god hoće i do sad još niko nije sankcionisan za tako nešto. To da ljudi poput Dragana Bursača moraju da pobjegnu iz svog rada. Pa hello? A kriminalci normalno žive sakriveni udobno iza svojih tastatura. Zato ne treba prijava, ni moja ni vaša. Svi oni imaju oči i uši, svi imaju pristup internetu i mogu da se informišu šta se dešava dok su oni na straži. A dok su mnogi na straži samo posmatraju, bit ćemo sve češće svjedoci da smo postali društvo u kojem kritičari društvene zbilje zbog ozbiljnih prijetnji sve češće napuštaju svoje gradove i državu. Državu koja u ovom pogledu nezaustavljivo tone u sve dublji mrak. Vlado Marić, N1, Sarajevo.
Nakon što je predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara za medije rekao da mu je 5. jula bila ugrožena bezbjednost i život na autoputu i da je sve prijavio nadležnim institucijama, iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona danas je za N1 potvrđeno da je povodom ovog slučaja uhapšena jedna osoba. Osoba inicijala HN iz Kaknja je uhapšena 7. jula zbog sumnje da je počinila krivično djelo ugrožavanje bezbjednosti. Nakon kriminalističke obrade osoba je predata kantonalnom tužilaštvu na postupanje. Uhapšenu osobu je ispitao državni tužilac, dežurni tužilac, oprostite, koji je predložio određivanje mjere pritvora. Prijedlog je upućen Opštinskom sudu u Kaknju, ali sud ga nije prihvatio, potvrđeno je za N1 u kantonalnom tužilaštvu. Iz tužilaštva su dodali da rade na rasvjetljavanju ovog slučaja. U Sarajevu je danas potpisan ugovor za projekat EU Star koji za cilj ima smanjenje viška naoružanja i bezbjedno skladištenje municije u Bosni i Hercegovini, za koji je Evropska unija obezbjedila oko 2,8 miliona evra. Projekat EU Star u potpunosti finansira Evropska unija, a realizovat će ga UNDP u saradnji sa Ministarstvom odbrane Bosne i Hercegovine i EUFOR-om do decembra 2019. 17.000 tona, toliko Bosna i Hercegovina ima viškova naoružanja koje prijeti sigurnost njenog stanovništva. Sada municija, naoružanje, bombe čuvaju se u skladištima koja su svojevrsne tempirane bombe. Ukoliko BH vlasti žele da se riješe opasnosti, ali ispune jedan od uvjeta za aktivaciju mapa za članstvo u NATO-u, sva ta municija mora biti uništena. Ugovor koji je upravo potpisan omogućit će početak uništavanja 3000 tona nestabilne municije u specijalizovanim domaćim i međunarodnim postrojenjima za demilitarizaciju. To je prije svega jako bitan projekat, ne samo sa aspekta Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine i rješavanja viškova minsko-eksplozivnih sredstava i municije, nego sa aspekta sigurnosti i doprinosa, cjelokupnog doprinosa, povećanju stupnja sigurnosti i stabilnosti u ovome dijelu jugoistočne Europe. Nestabilna municija u BiH čuva se u 12 skladišta širom zemlje, a proces uništavanja nadziru i pomažu UNDP i EUFOR. Isto tako ćemo u bliskoj saradnji sa UNDP-em organizovati nekoliko projekata poput prijevoza i uništavanja municije. Oružene snage Bosne i Hercegovine do sada su uništile 1800 tona razne municije, ali se proces treba ubrzati. Važnost se ogleda u nastavku uništavanja nestabilne municije i to nekih 17.000 tona koliko je u Bosni i Hercegovini, a plan je ovim projektom smanjiti ispod 10.000 tona. Stručnjaci upozoravaju da nestabilna municija koja se godinama čuva u skladištima može biti vrlo opasna, te da bi u slučaju eksplozije cijela regija oko skladišta bila kontaminirana. Proces uništenja odvija se na tri lokacije. Jedno od njih posjetila je i naša ekipa. Municija spremna za uništavanje pod strogim nadzorom u jednom od skladišta Troma Doboj. Potrebne količine stižu u pogon za delaboraciju. Trajanje procesa zavisi od kalibra. Za jedan metak potrebno je 10 minuta. Radi se raspakivanje, pregled, rastavljanje od čahure i stresanje baruta. Izdvojeni barut ide na analizu. Sve se radi u laboratoriji. Proces određivanja statusa baruta traje od 6 do 7 dana. Određuje se da li je ili nije u stabilnom stanju. Uzorci baruta razlažu se specijalnim razređivačima. Evo već imamo jasnu reakciju da je u pitanju znači dvobazni barut koji u sebi ima, pretpostavljamo ovako, znači nitroglicerin i nitroceluluzu. Barut koji je nestabilan transportuje se do poligona za spaljivanje. Proces traje kratko. Potom se na posebnom prostoru vrši ispaljivanje čahura. Proces delaboracije završava deformacijom, popularno onesposobljivanjem čahure koja se nakon toga može iskoristiti samo kao sekundarna sirovina. Osim u Tromu Doboj, demilitarizacija se radi na poligonu u Glamoču i preduzeću Pretis u Vogošći. Boris Brezo, N1, Sarajevo. Održano je redovno zasjedanje Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine u Banja Luci. Osim predstavljanja izvještaja, govora je bilo o aktuelnoj situaciji u BiH i regiji. Kako je istakao biskup banjalučki Franjo Komarica, mnogo više pažnje u našem društvu moralo bi biti posvećeno zaustavljanju trendu odlaska mladih. Mogli smo konstatirati jednu zajedničku, zapravo, evo, rekli bismo bolnu crtu, činjenicu, a to je da se zadnjih godina primjećuje
sve brojnije iseljavanje iz ovih zemalja prema Srednjoj Evropi i Zapadnoj Evropi. Očito da je to ozbiljan društveni problem s kojim se, čini se, političari premalo bave. Još kod nas nije zaživjelo takva struktura da i Caritas bude dio tog kolača kojega država dijeli nevladinim organizacijama. Tu i tamo nešto se pruži, ali nije izdaleka, veća potpora nema koliko bi mogli, jer Caritas jako brojne projekte radi koje država trebala raditi. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović preuzeće od ponedjeljka 17. jula dužnost predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine koju će obavljati tokom narednih 8 mjeseci. Već prvog dana svog predsjedavanja Čović putuje u Brisel gdje će se sastati sa visokim predstavnikom Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednosnu politiku Federico Mogherini. Istog dana Čović bi trebalo da razgovara i sa komisarom za proširenje Johannesom Hahnom kao i sa predsjednikom Evropskog savjeta Donaldom Tuskom. A do kraja dnevnika gledajte. U Splitu počinje Ultra festival. Desetine hiljada posjetilaca u gradu pod Marijanom. Dvoje turista iz Ukrajine je ubijeno, a nekoliko stranih državljana je povrijeđeno u napadu nožem u poznatom ljetovalištu Hurgada u Egiptu u hotelu Senides Palace. U Ministarstvu spoljnih poslova Srbije za N1 je potvrđeno da među povrijeđenima nema Srba, iako se ta informacija prvobitno pojavila u pojedinim svjetskim medijima. I dvije srpske agencije, Big Blue i Way Out, koje jedine imaju stalne predstavnike u Hurgadi, obavijestile su N1 da u incidentu na plaži nije povrijeđen niko od njihovih gostiju i srpskih državljana. Napadač je turiste izbo nožem po licu, vratu i nogama, prenose mediji pozivajući se na službe bezbjednosti Egipta. Pretpostavlja se da je napadač preplivao s javne plaže na plažu odmarališta i napao goste hotela. On je uhapšen, a ostaje da se ispituju motivi napada. Spekuliše se da on ima veze sa terorizmom, ali zvanične potvrde o tome nema. Dvojica državljana Srbije koji su bili uhapšeni zbog sumnje za učešće u tuči u kojoj je na Zakintosu ubijen američki turista, vratili su se u Srbiju. Jedan od njih, Nenad Jovanović iz Rečice kod Žitorađe, rekao je za B92 da nije pušten da se brani sa slobode, kako su prenijeli mediji, već da je pušten na slobodu. Kaže i da oni i drugi pušteni mladići nisu učestvovali u tuči, već da su se našli na pogrešnom mjestu u pogrešno vrijeme. Ističe da je grčka policija bila korektna i da je sve prošlo bez problema, a da se Srbija, kako kaže, slabo trudila. Saslušanje kod istražnog sudije posljednjeg uhapšenog srpskog državljanina na Zakintosu, osumnjičenog da je učestvovao u tuči, odgođeno je za sutra, potvrdili su njegovi branioci. Petorici uhapšenih, među kojima je jedan Grk, jedan Srbin iz BiH s britanskim pasošem i trojica srpskih državljana, određeni pritvor do 18 mjeseci. Grčki advokat koji zastupa jednog od njih kaže da za sada čekaju rezultate obdukcije. Biće potrebno vremena pre nego što počne suđenje. Očekujem najmanje 10 mjeseci. Nemaju svi iste optužbe. Oni koji su ga šutirali u glavu su u najvećem problemu. Tu su i oni koji su ga pesnicama udarali u druge delove tela. Dakle, nemaju svi iste optužnice. Čekamo rezultat obdukcije. Imamo sada samo osnovne podatke o povredama. Videćemo da li će se ustanoviti ko je zadao smrtonosan udarac, ali očekujem da će taj izveštaj biti gotov u narednih nekoliko dana. Najkasnije za nedjelju dana. Prisustvom na paradi francuske vojske povodom Dana Bastilje, američki predsjednik Donald Trump završio dvodnevnu posjet u Parizu. Trump je bio počasni gost na ovogodišnjoj vojnoj paradi kada se također obilježavala 100-godišnjica ulaska Amerikanaca u Prvi svjetski rat. Američki predsjednik je aplaudirao tokom parade na kojoj su promarširale razne francuske vojne jedinice. U jednom trenutku Trump je salutirao grupi američkih marinaca i vojnika koji su učestvovali u francuskoj ceremoniji. Prisustvo Donalda Trumpa i njegove supruge danas pored mene je znak vekovnog prijateljstva. Želim da se zahvalim njima i Sjedinjenim državama za izbor koji su napravili pre tačno 100 godina. Mi smo pouzdani partneri i prijatelji i ništa ne može poremetiti naše dobre odnose.
Savezni američki sudija na Havajima dalje je oslabio već ublaženu zabranu putovanja u SAD koju je uveo predsjednik Trump, time proširujući spisak rođaka američkih državljana koji mogu da dobiju vizu za ulazak u Ameriku. Američki okružni sudija Derek Watson sinoć je naredio da vlada ne primjenjuje zabranu za proširen spisak rođaka koji obuhvata djeda, baku, unuke, zetove i druge rođake državljana SAD-a. Zdrav razum diktira da se djed i baka uključuju u bliske članove porodice. Zaista, oni su oličenje bliskih članova porodice, rekao je sudija Watson. On je također presudio da vlada ne može da isključi izbjeglice koje imaju zvaničnu potvrdu od Agencije za premještaj u SAD. Saudijska Arabija i tri zemlje koje su nametnule sankcije Kataru povući će zahtjev za gašenjem televizijske stanice Al Jazeera, ali će tražiti da se ona izmijeni, izjavila je ministarka Ujedinjenih Arapskih Emirata Nur Al-Kabi. Važan sljedeći korak u rješavanju krize u Persijskom zalivu bio je da predstavnici zemalja koje su dio spora sa Katarom razgovaraju lično jedni s drugima, saopšteno iz State Departmenta. U saopštenju koje je objavljeno nakon trodnevnih razgovora američkog državnog sekretara Rexa Tillersona sa predstavnicima arapskih zemalja, navodi se da se sam Tillerson saglasio s tim da bi direktni sastanci zaista predstavljali važan korak u rješavanju krize. Vraćamo se na domaći teren. Teška finansijska situacija u Košarkaškom savezu Bosne i Hercegovine mogla bi ugroziti nastupe reprezentacije u predkvalifikacijama za svjetsko prvenstvo i saveza se oglašavaju saopštenjima u kojima pozivaju državne organe da im finansijski pomognu. Istovremeno, najveće igračke zvijezde tima nisu se odazvale selektoru koji će se za svjetsko prvenstvo boriti sa podmlađenim sastavom. Na prijateljski turnir u Skoplje košarkaški reprezentativci Bosne i Hercegovine putovaće autobusom. Za avionske karte u kasi saveza nema novca. Novac je ipak pronađen za jednu avionsku kartu do Skoplja i to za novog reprezentativnog selektora, trofejnog stručnjaka Duška Vujoševića, čije zdravstveno stanje ne dozvoljava tako dugi naporan put autobusom. Iz košarkaškog saveza poručuju da rade na pronalaženju sredstava, da su u stalnom kontaktu sa svim nivoima vlasti, ali i kako su do sada pomoć dobili jedino od kantona na Sarajevo. Sramota je da nemamo razumijevanja na višim državnim institucijama gdje mi pripadamo, i ovo je reprezentacija ne kantona Sarajevo, reprezentacija Bosne i Hercegovine. Obilazi sve državne institucije, molim praktički od premijera, ministara da se uključe, da pomognu, jer očito je to jedini način. Ovakav razvoj situacije nagovještava čak i gašenje Košarkaškog saveza, kaže bivši generalni sekretar saveza Harun Mahmutović. Dodaje kako brojne ostavke u rukovodstvu saveza dodatno komplikuju situaciju, ali i da mnogo govore o odnosu do nedavno vodećih ljudi saveza prema reprezentaciji i sportu. Teško jeste, međutim, očito je da su neki ljudi koji nisu bili svjesni onaj teškoće rada u sportu, misleći da će dobiti ličnu promociju i neke sitne koristi onaj radom i boravkom u savezu, vrlo brzo shvatili da nije to tako baš sve sjajno i počeli su da napuštaju, da napuštaju brod koji tone. Znači, reprezentacija će nastupati kao i u svim sportovima. Međutim, na našu žalost, pitanje je samo kako ćemo nastupati. Da li ćemo biti 52. ili ćemo biti, ne znam, na evropskim prvenstvima i u borbi za neke medalje. Konfuzije i nestabilnost u Košarkaškom savezu dodatno doprinose sve češćim slučajevima neodazivanje reprezentativaca selektoru, navodi sportski novinar Edin Avdić. U predstojećem kvalifikacionom ciklusu Duškovu Jošević neće moći računati na Teletovića i Nurkića koji nastupaju u NBA ligi, ali ni na još jednog bitnog aktera na terenu, Nemanju Gordića. Dodaje, ovakva atmosfera u BH košarci ne vodi dobrim rezultatima. Možda i prođemo ove predkvalifikacije. Trebalo, pa makar i u ovom nekom bizarnom sastavu, ali za kasnije to će da bude stvarno veliki problem. Prošle sezonske kvalifikacije i atmosfera koja je bila i sve vratile, pa barem 5-6 godina unazad. Već dugi niz godina nemamo igračkog vođu, to je ono što mene najviše boli. Na stranu što imamo ovu gomilu košarkaških diletanata koji tu samo pokušavaju da speru odgovornost sa sebe i koji gledaju isključivo svoj neki lični interes, a ne neki dobrobit košarke. A selekcija reprezentacije Bosne i Hercegovine u košarci utorak putuje u Skoplje gdje će na prijateljskom turniru snage odmeriti sa selekcijom domaće Makedonije te reprezentacijama Portugala i Holandije. Turnir će poslužiti kao priprema za zvanične utakmice koje slijede. Nakon toga u avgustu reprezentaciju očekuju mečevi u predkvalifikacijama za svjetsko prvenstvo koje će se 2019. održati u Kini. Vladimir Čolaković, N1, Sarajevo.
Izvučeni su prvi i trećeg pretkola Lige prvaka. BH prvak Zrinski, ako nadoknadi za ostatak 1:21 susreta drugog pretkola Lige prvaka protiv Maribora, u sljedećem bi se pretkolu trebao sastati s pobjednikom dvoboja islandskog prvaka Hafnar Fjordura i prvaka Farskih otoka Vikingura. Žrijebom parova treće kola kvalifikacije za Ligu Evrope, koji je održan danas u Nionu, sarajevski željezničar, ukoliko prođe švedski Ajax, sastaće se sa portugalskom Bragom. Široki Brijeg, ukoliko bude bolji u dvomeču protiv školskog Aberdina, u nastavku kvalifikacije igraće protiv boljeg iz duela Apollon Limassol Zarija Balti. U Mostaru večeras četvrta dodjela nagrada Mimar Mira i Mostar Peace Connection. Priznanje Mimar Mira dodjeljuje se za predan i prepoznatljiv doprinos građenju i afirmaciji mira na prostorima Bosne i Hercegovine i regije u teškom posljeratnom razdoblju. O važnosti ove nagrade za N1 televiziju govorio je Alija Behram, predsjednik udruženja Centra za mir Mostra. Četvrto je ljeto kako mi dodjeljujemo nagradu Mimar Mira, graditelj mira. Osobama za koje mi procjenjujemo da jesu u djelatnostima kojima se bave, u poslu s kojim žive, napravili neku prepoznatljivu brazdu na ponos i samom sebi, svojim porodicama i naravno ljudima koji prate tokove života. Sve je spremno za još jedno veličanstveno izdanje festivala Ultra Europe. Uoči festivala u Splitu rijeke turista preplavile su grad pod Marijanom. Ove godine na splitskom stadionu Poljudu očekuje se preko 100.000 poklonika elektronske muzike iz cijelog svijeta. Ali Split ima problem i to smještajni kapaciteti. Mi idemo do Jelene Tešije koja je u Splitu. Jelena, da li je sve spremno za večerašnji početak Ultra festivala? Darko, sve je spremno za večerašnji spektakl koji se očekuje ovdje na Splitskom Poljudu. Isto tako, atmosfera očekuje se i naredna dva dana i dvije noći koliko će se festival zadržati u Splitu. Stotine tisuća partijanera došli su u Split i ove godine. Svi oni mladi su željni dobrog provoda, zaljubljenicu elektronsku glazbu koji se mogu naći uistinu na svakom koraku. Ovdje na stadionu Poljudu još uvijek nema dovoljno partijanera. Njihov dolazak i prava atmosfera za grijavanje očekuje se tek u kasnijim večernjim satima. Nastupi koji su za večeras najavljeni, između ostalog, su nastupi DJ Tijesta, Fed Legrande, Axwella i Grossa. Očekuje se da oni nikoga neće uistinu ostaviti ravnodušnim. Zadovoljni su također i organizatori, iako je bilo puno problema oko organizacije ovog festivala, iako se sve do zadnjeg časa nije znalo hoće li festival ostati u Splitu, ipak su uspjeli dogovoriti da se i ovogodišnja Ultra ove godine, ali i narednih 5 godina održava u Splitu, pa stoga najavljuju nikad bolji festival, te najavu onoga što slijedi tek u narednih 5 godina. Jelena, sezona je na moru upravo počela prije nekih 15 dana, ali problem za Split ovih dana su svakako smještajni kapaciteti. Kako je to riješeno i šta je sa cijenama ovih dana u Splitu? Darko, ovo je prva godina da se u Splitu u ovom srpanjskom vikendu u kojem traje Ultra Europe Music Festival mogu naći slobodni kreveti. Iako su svi hotelski kapaciteti popunjeni, još uvijek ima slobodnih mjesta u privatnom smještaju. Naime, iznajmljivači u Splitu već tradicionalno za vrijeme Ultra Europe Music Festivala podižu cijene svojih smještaja 2 do 3 puta, dok je to prethodnih godina prolazilo, ove godine situacija je ipak nešto drugačija. Pa se tako velik broj partijanera odlučio na nešto jeftiniji smještaj u okolnim gradovima kao što su Kaštela, Podstrana, Trogir, Solin i Omiš. Naime, oni tamo mogu naći smještaj za nekih 20 do 30 eura po noći, dok su u Splitu te cijene puno veće, neki od iznajmljivača traže čak i više od 200 eura. Zbog toga su se mnogi od njih suočili s otkazivanjem u posljednji čas. Oni koji su bili spremni korigirati te svoje cijene te postaviti neke cijene za realne omjere, uspjeli su pronaći goste, no oni koji nisu pristali na kompromis ostali su prazni. Još jedan od razloga zašto se u Splitu danas za vrijeme početka Ultra Europe Music Festivala može naći slobodan krevet jest i to što je broj posjetitelja ostao otprilike isti, dok se u posljednjih nekoliko godina u Splitu jako povećao broj smještenih kapaciteta. Bila je ovo uživo iz Splita naša reporterka Jelena Tešija.
Koncertom umjetničkog ansambla Ministarstva odbrane Srbije Stanislav Binički iz Beograda i Banja Lučke filharmonije u Banja Luci će sutra biti otvorena tradicionalna manifestacija Ljeto na Vrbasu. Početak 64. manifestacije zvanično će objaviti gradonačelnik Igor Radojičić, a koncert počinje u 21:30. U subotu u 23:00 predviđena je promotivna žurka festivala Fresh Wave, tokom koje će biti prikazani filmovi prvog međunarodnog festivala podvodnog filma i fotografije Delfin Fest. U okviru manifestacije predviđeno je takmičenje u skokovima s gradskog mosta u rijeku Vrbas, kao i trke Dajak i Kajak Čamaca i Kotlići Jada, koje okupljaju veliki broj građana, te brojna druga sportska, kulturna takmičenja i zabavni sadržaji poput karnevala na Vrbasu. Ljeto na Vrbasu traje do 30. jula. I za kraj pogledajmo prognozu vremena. Iznad naših prostora sve više jača greben anticiklon, ali uprkos tome atmosfera nije sasvim stabilna jer nam sa severa, osim svežeg vazduha, pristiže i određena količina vlage. To znači da će narednih sati biti sve oblačnije, ali reč je o umerenoj oblačnosti koja neće uslovljavati padavine. Oblaka će biti i sutra tokom dana, očekuje se česta smena sunčanih i oblačnih perioda, a od sredine dana biće uslova i za padavine. Najviše šanse za padavine imaju ovi centralni i istočni predeli Bosne, gde u večernjim satima može i zagrmeti. U većem delu Bosne duvaće slab do umeren severni i severoistočni vetar, dok će područje Hercegovine obeležiti umerena bura. Tokom noći biće prijatno i sveže, vrednost temperature biće između 10 i 13 stepeni, nešto toplije vidimo biće na krajnjem jugu oko 21. Maksimalna temperatura u Bosni biće od 24 do 28 stepeni, dok će u Hercegovini biti vruće sa temperaturom do 35. U drugom delu vikenda malo svežije, ali i dalje umereno toplo. Ipak biće vetrovito i oblačno u Bosni uz povremene padavine. Početkom naredne sedmice ponovo nas očekuje porast temperature. Iz dana u dan biće sve toplije i temperatura će ponovo prelaziti 30. podeljak. Dakle, imaćemo kratak predah od vrućina, a već u toku naredne nedelje stiže nam novi tropski talas, treći po redu ove godine. Toliko o vremenu, hvala vam na pažnji. Dnevnik je završen. Sve novosti pratite i dalje na našem portalu n1info.com i društvenim mrežama. A vama hvala za pažnju i prijatno večer.